Pozdrav iz Jagodine za gledoce Kopernikus televizije. Jagodinska narodna biblioteka Radislav Nikčević jedna je od ustanova kulture i uopšte jedna od ustanova jagodinskih koja se pridružila ovoj borbi protiv koronavirusa koja, boga mi, traje od marta meseca pa evo do današnjih dana. Oni su dobili 3D štampač i iskoristili su ga onako kako su najbolje znali i umeli, a to je za pravljanje vizira za zdravstvene radnike. U prvom talasu koronavirusa u Jagodinskoj biblioteci izrađeno je 35 vizira, a evo u ovom poslednjem talasu nedavno je uručeno još 15 zdravstvenim radnicima Jagodinskog doma zdravlja i opšte bolnice. Direktor biblioteke doneo je još jednu jako lepu odluku, a to je da zdravstveni radnici uživaju u jednom popustu prilikom učlanjenja u biblioteku. Popust je 40%, važi do kraja godine i sa tom idejom ulazimo u narednu godinu, tako da verovatno ćemo i tokom 2021. godine zadržati taj popust što se medicinskog osoblja tiče. Ja ću vas samo podsjetiti da je Jagodinska narodna biblioteka Radislav Nikčević tokom prošle godine dobila 3D štampač na jednom konkursu koji se zvao Digitalni građanin. 3D štampač je u početku služio da se na njemu obučavaju mališani kako osnovnih, tako i srednjih škola. Prešlo je preko 800 praktično polaznika obuke na 3D štampaču, a s obzirom da ovih dana biblioteka radi do 17 časova i da su preduzete sve mere zaštite i bezbednosti kako zaposlenih, tako i korisnika biblioteke, da nema tih radionica, 3D štampač je, kako oni kažu, iskorišćen u prave svrhe, a to je za izradu vizira. Za Kopernikus televiziju iz Jagodine, Tanja Mitrović.